Сказать место. Bosnu i Hercegovinu. Hvala Bogu. Znaš kako u nas stara poskaja, dok je bilo hape, jeli smo ćevape. Da ti malo prošetaj po grmi. Ali nježno, molim vas. Hajde vidi. Kako izgledam joj? Pravi si, jebo majke. Ovo su uvozne matke. Ući među unje ne me. Ne mogu te prepoznati. On misle da je neka mačka. Kako stoji ovaj kašnic? Pravi. Daj mu čašu, nek se iščašlja. Samo sam mali broj. Iska si medicinska sestra, me. Daj mu čašu, nek se iščašlja. Jes, počete. Ovo mačka. Šta ćeš, alaikum salam? Stvarno predivan si nekako danas. Oh, very nice. Jel bit će skup poslije kad se bude tražbu? Isti Hamza Allahan, onaj na filmu, jes Kur'anan. U originalu. Ovaj će detaljno treba za Haag. Ozbiljno kažem. Ovo kad dođe u Haag nema šta pričati. Ima koja 8-4 da mu dao? Nema. Oni znadu inače za njega još da ga samo poznaju lično. Jer on znadu ko je dizao moral i ko je glavni bio za ostalo. Tako su rekli. Ali dobro je. Znači, Avi Duraković u ulozi Hanze. Evo danas. Za televiziju me ja snima. Od danas bi najbolje bilo da idemo sa mnom. Tako je. Ozmjer, treba mi. Naoružan sam. Znači ovo je džamija, jeli? Tu je hodna tengija. Hajde za njim skida. Ovo im jebe pravo. Ide jebeni djec 400 srpira, gledaj. Ima li crkva da... Evo, prijatelj, ti sad kad ovdje 6 godina boravio, jel tako?
Jel to tamo tvoja kuća, jel' Efendija? Allahu ekber, Allahu ekber! Allahu ekber, Allahu ekber! Aj treći voz prolazi na dojnu stranu, kolon picaru! Kolon i rastojanje! Ne, stižu dozdu! I razvucite dole! Kibro! Rastojanje! Dobro, dobro. Što ima za kogu? Nema ništa, evo za pići, sve slobodno je brežim matarni materije. A daj, to je svega. Evo ovdje. A če ti kovdje? Pa ne znam sad, to mi nešto nije jasno. Evo ga, pa ima ga pismeno tamo izvještaj. Miljkovci, ova Čela. To je druga. Ovo je tamo grupa armija. Grupa armija. Jug. Znači da mi moramo pušti naravno i ići. Ali evo bome i četnici ovdje. To stoji. Ovdje je bio. Ovdje je me luz bunjenog, meho ne snimaj. Kakav ovdje? Prišli gdje ste mamak? Radio salam nane. Čekaj se bar ovo sklonio. Gledaj uspored be. Koji je bodin? Njegovi pomoćnik zarobljen. Na horu. Samo fin je stroj, fin. Sačuvan. Dobar stroj, a još bolji momci. To je meo prošli. Pravi onaj boski lonac. Nije zbogom. Ima i meso malo. Allahu ekber, Allahu ekber. Allahu ekber, Allahu ekber.